Ja se zovem Tamara Pavlović, osvojila sam 3. mesto na književnoj olimpijadi na opštinskom takmičenju. Plasirala sam se dalje na okružno. Pa pitanja na olimpijadi su bila vrlo teška. Imalo je nas dosta učesnika, ja ću predstavljati našu školu. Dosta volim da čitam i zato sam se i prijavila za ovo takmičenje na književnoj olimpijadi. Pa ne znam, volim svašta. Volim dosta ove romane da čitam, dosta avanturističke. Za ovo takmičenje me je pripremio nastavnik Aleksandar Mitrović, kojim se ovom putu zahvaljujem. I od okružnog takmičenja očekujem što bolje plasman.